Lepi plavi Dunav, o kojem vekovima govore umetnici, sada je u fokusu političara, ekonomista, brodovlasnika, turističkih operatera, urbanista, ekologa i mnogih drugih. U slivu ove velike reke ne samo što živi preko 80 miliona ljudi, već Dunav, zajedno sa drugom značajnom evropskom rekom Rajnom, obuhvata i povezuje gotovo sve zemlje severozapadne, srednje i jugoistočne Evrope. Da li jedna reka može da ujedini kontinent? Zbog čega se favorizuje saradnja stanovnika regiona i gradova Dunava? Šta je i koje oblasti obuhvata Dunavska strategija? Odgovori na ova pitanja u serijalu Podunavlje Fast Forward. Četvrtkom u 21.30 na Radio Televiziji Vojvodine.